Privremeni organ grada Beograda na sednici održanoj 24. decembra doneo je odluku o privremenom finansiranju grada za period od 1. januara do 31. marta 2014. godine. U skladu sa tim, veće gradske opštine Obrenovac donelo je sledeću odluku. Dakle, ove godine neće biti donošen budžet gradske opštine Obrenovac, bar na početku godine, već će se ući u period privremenog finansiranja. Šta to privremeno finansiranje znači? U suštini znači da će se finansirati neke osnovne stvari, tekuće stvari, i to je i zakonska definicija privremenog finansiranja, pri čemu smo mi na taj način planirali sredstva da to građani Obrenovca što manje osete, i ja se nadam da nakon ova tri meseca ćemo ući u period nekog normalnog finansiranja i tako nastaviti godinu. Opštinsko veće usvojilo je spisak od 114 bivših radnika Prve Iskre, Posavine i Bore Markovića, koji će u narednoj godini moći da ostvare pravo na subvenciju od 20.000 dinara za plaćanje komunalnih usluga. Kriterijumi za pravljenje ovog spiska od 114 ljudi bili su prioriteti koje je opredelila Komisija za realizaciju ovih subvencija, gde su praktično u prioritetu bivši radnici koji su u trenutku javnog poziva i početka realizacije ove subvencije bili na Zavodu za tržište rada, znači bili su nezaposleni, i praktično dogod postoje takva lica, oni će biti u prioritetu, znači za realizaciju ove subvencije. Čim potrošimo praktično, čim se taj spisak iscrpi sa ljudima koji su na tržištu rada, odnosno na birovu, preći će se na realizaciju subvencije za preostale radnike. Pravo na subvencije u ovoj godini ostvarilo je 200 od ukupno 1800 radnika, koliko ih ima u evidenciji. Planiramo da ova subvencija bude realizovana u narednih godinu i po dana do kraja, ali naravno to zavisi i od budžeta gradske opštine Obrenovac, i naravno mi ne smemo ni jednog trenutka naša javna preduzeća dovesti u situaciju da prosto njihovo poslovanje bude loše, zbog toga što praktično jedan veliki broj ljudi će biti u ovoj subvenciji. Na zahtev Komisije za bezbednost saobraćaja upućen je predlog gradskom sekretarijatu, kojim se traži da stručno lice bude svakodnevno u prostorijama gradske opštine Obrenovac. Smatramo da bi rešavanje ovih problema bilo mnogo efikasnije kada bi to lice bilo svakodnevno u Obrenovcu, i mislim da na taj način bi delovali i preventivno i sprečili mnoge probleme koje se tiču saobraćaja i bezbednosti u saobraćaju. Na 69. sednici veća usvojena je konačna rang lista za dodelu 50 studentskih nagrada najboljim obrenovačkim studentima.